Zoran Antić. Apsolutni pobednik petog međunarodnog takmičenja u bodybuildingu i fitnessu IBFF International Serbia, koje je proteklog vikenda održano u Ćupriji, je Zoran Antić iz Jagodine. On je u izuzetno jakoj konkurenciji poneo pehar za pobednika u Master Bodybuildingu 40+, a nakon odluke sudija zasluženo poneo titulu apsolutnog pobednika takmičenja. Velika mi je čast što sam u ovakvoj konkurenciji uspio da se domognem titule apsolutnog šampiona. Ovo je jedno od boljih takmičenja koje iz godine u godinu dobija i na masovnosti i na kvalitetu, kaže ovogodišnji šampion. Izuzetno kvalitetna, što mogu da kažem, profesionalci su ljudi, to su ljudi sa pro licencom, ozbiljni takmičari. Ja mislim da je sve bilo i sa moje strane korektno, što bi drugo mogao da kažem. Kao apsolutni pobednik, koliko je truda i rada potrebno da se dođe do te titule? Pa zaista mnogo truda, rada, pre svega discipline, motivacije. Ovo je ujedno bilo i kvalifikaciono takmičenje za evropsko i svetsko prvenstvo, a u 19 kategorija za titulu najboljih borilo se više od 50 takmičara iz Italije, Slovenije, Mađarske, Hrvatske, Makedonije i zemlje domaćina. Ono što je novina, prvi put su se takmičili i profesionalci, takmičari sa pro karticom, a ovogodišnji pobednik u takozvanoj pro diviziji je Miroslav Vrebac iz Sremske Mitrovice. Konkurencija je izuzetno teška, videli ste, to su sve profesionalni takmičari koji su duže od mene u pro diviziji, ali eto, ja sam se spremio, hvala Bogu, i to je to. Koliko se dugo bavite bodybuildingom i koliko je trebalo vremena da se spremite za ovo takmičenje? Ovako, 8 godina treniram u teretani, a takmičim se, ovo je 7. godina, tako da teško je, naporno i fizički, i psihički, i finansijski, izuzetno teško, ali ko nešto voli, taj će istrajati do kraja i to je to. Pravi užitak za publiku bile su dame koje su u kategoriji fitness, body fitness i bikini fitness pokazale još jednom lepotu, izvajane figure i gracioznost. Prvo mesto u ženskoj konkurenciji osvojila je mlada takmičarka iz Mađarske. I'm amazing that I was here it and it is so beautiful and amazing national championship. Pred sudijama nije bio ni malo lak posao, jer su samo nijanse odlučivale ko će biti najbolji. Ono u čemu su se jednoglasno složili jeste da je takmičenje u Ćupri jedno od najboljih koje se u Srbiji organizuje pod patronatom IBFF federacije, a za same organizatore klub Relax Gym iz Ćuprije imaju samo reči hvale. Ja sam više puta do sada rekao da se bodybuilding svrstava u sport. Svakako jeste sport. Zahteva puno odricanja i puno zahtevnih treninga i odricanja u hrani i dugoročne dijete, ali bodybuilding je po meni čak i nije sport, nego je vrsta umetnosti. Ja pokušavam svih ovih godina da ljudima, bukvalno svima, dam do znanja da, sem toga što se ovdje radi na izgradnji lepog tela, da je ovaj sport veoma dobar i koristan za zdravlje, za imunitet, i na nekako čini da ljudi imaju zdravi pogled na život, znači sačuvaju i vedri duh i i pored svih zdravstvenih beneficija koje pruža, znači dobijamo eto i lepo telo i samo benefite, nijednu manu nema, tako da svima preporučujem da se bave ovim sportom. Planovi organizatora su da već za koju godinu izađu iz okvira država bivše Jugoslavije i odlučno se late organizacije evropskog, a zašto da ne i svetskog šampionata u bodybuildingu i fitnessu.